Tuzla će iduće godine biti domaćin Međunarodne naučne konferencije pod nazivom Posljedice genocida nad Bošnjacima Srebrenice, socijalni, ekonomski, demografski i kulturni razvoj Srebrenice 1995-2022. godina. Reč je o drugoj konferenciji kojom se želi domaćoj i svjetskoj javnosti, naukom i naučnim dokazima prikazati istina o Srebrenici i genocidu koji je počinjen nad Bošnjacima 1995. godine. Domaćin konferencije bit će Univerzitet u Tuzli, a organizovat će je u saradnji sa Univerzitetom iz Sarajeva. Mi trebamo na osnovu egzaktnih činjenica i dokaza jednostavno javnost posjećati, a prije svega i mlade ljude u Bosni i Hercegovini, posjećati na temeljne vrijednosti ljudskog života. Samo na taj način mi možemo graditi budućnost Bosne i Hercegovine. Mislim da će naši univerziteti, Univerzitet u Tuzli, Univerzitet u Sarajevu sa drugim univerzitetima u Bosni i Hercegovini i šire tokom konferencije 2022. godine dati jedno, mogao bih reći, opet iznova novo svjetlo na razjašnjavanje tog mračnog perioda i tog čina genocida koji je počinjen nad stanovništvom Srebrenice i okoline. Tema naredne konferencije fokusira se na nekoliko studija slučaja koje će, kako je rečeno, rasvijetliti posljedice genocida na neke konkretne životne okolnosti sa kojima žive građani Srebrenice, prije svega ekonomski razvoj, zapošljavanje, povratak i demografska revitalizacija. Bit će istražene i teme komunalne infrastrukture, odnosno povezanosti mjesnih zajednica sa centrom opštine, kao i razvoj i obnova međunacionalnog povjerenja. Ovaj pristup koji smo odabrali za pripremu konferencije pomalo predstavlja inovaciju, jer želimo da nauka napravi što je moguće valjani uvid u socijalno, ekonomsko i društveno i kulturno stanje ljudi koji žive u gradu Srebrenica i opštini Srebrenici. Dakle, mjestu i gradu koje je imalo planetarno stradanje. Kako je istaknuto, Srebrenica treba da dobije poseban društveno-ekonomski status kako bi se zaustavio historijski revizionizam s jedne i osigurao dostojan život preživjelima žrtvama genocida s druge strane. Podršku u održavanju Međunarodne naučne konferencije Posljedice genocida nad Bošnjacima u Srebrenici pružila je vlada Tuzlanskog kantona. Kroz ovaj naučno-istraživački pristup, mislimo da ovom našom podrškom možemo na najbolji način odgovoriti potrebama za osvjetljavanjem, za kolektivnim pamćenjem, za razvijanjem, dakle, osjećaja da je Srebrenica i tematika Srebrenice velika tema Bosne i Hercegovine. Istraživači iz Bosne i Hercegovine i svijeta će do kraja maja prikupljati podatke, obrađivati ih i nakon recenzija i prihvaćanja od naučnog vijeća prezentirati javnosti i na taj način ostaće kao svjedočanstvo o ovom najužasnijem genocidu koji se desio nakon Drugog svjetskog rata. Kako je rečeno, na prvom organizacionom sastanku Međunarodna konferencija bit će održana u Tuzli u novembru 2022. godine.